Grejna sezona počela je 15. oktobra. Toplotnu energiju gradska toplana isporučuje korisnicima u jutarnjim i večernjim satima zbog visokih dnevnih temperatura. Direktor ovog javnog preduzeća Bratislav Ćirić očekuje celodnevnu isporuku toplotne energije već iduće nedelje. Na početku sezone, bez nepredviđenih okolnosti zahvaljujući godišnjem remontu koji je urađen tokom letnjih meseci. Sve ove uglavnom su pozivi građana bili usmereni na unutrašnje instalacije, na ozračivanje sistema, što je potpuno normalno za početak grejne sezone. Sad što se taj početak produžio već skoro 20 dana, to je zbog vremenskih prilika, ali kad budemo krenuli u taj celodnevni režim, to će se vrlo brzo rešiti. Naše ekipe su bukvalno 24 časa na terenu i otklanjaju sve te nedostatke, ozračuju sisteme, rešavaju neke sitne stvari na unutrašnjim instalacijama na poziv naših građana i za sada protiče sve u najboljem redu. Nekih većih kvarova i nekih avarija nismo imali i nadamo se u toplani, a naročito tehnička služba toplane, da ih neće ni biti u toku cele grejne sezone. Od 1. novembra gas je poskupeo za 10%, kaže Ćirić, i ističe da toplana za sada neće menjati cene grejanja. Kontinuirana je isporuka komprimovanog prirodnog gasa Pirotskoj toplani, koja redovno izmiruje obaveze prema dobavljaču. Saradnja sa gradskom upravom Pirot i nadležnim ministarstvima je dobra, ocenjuje Ćirić. Ono što je dobro da se ta energetska sanacija objekata ipak vezala za toplanu, da ljudi koji koriste centralno grejanje sanacijom tih objekta smanje potrošnju, smanje svoje račune. Naravno, svi znamo da toplana već godinama radi na tome, na unapređenju, na ugradnji termoventila, na ugradnju kalorimetra za individualno merenje i mislim da će taj ceo paket stvarno imati veliki efekat za naše korisnike, a na kraju krajeva i za toplanu. Što se tiče individualnih ložišta i katastra, odnosno projekta izrade katastra individualnih ložišta, mislim da će to u mnogome dati jasnu sliku ko su najveći zagađivači u Pirotu, a svi pretpostavljamo za sada, mislim da će taj katastar to i potvrditi, da su to ipak individualna ložišta. Iduće godine počeće i realizacija projekta za sanaciju stambenih zajednica priključenih na sistem daljinskog grejanja, dok će se, prema Ćirićevim rečima, katastrom individualnih ložišta steći prava slika i uvid u to koji energent najčešće koriste građani. Time će se definisati pravci za širenje mreže gradske toplane priključenjem novih korisnika na sistem daljinskog grejanja.